pa je nepravda riječ kojom bi se mogao dunjaluk danas opisati. Taj napredni dunjaluk, civilizovani, obrazovani, koji je dostignuća velika ima. Međutim, snaga vjernika je kod njegovog gospodara. Mi nismo jaki sami sobom, ali smo jaki, ako tako možemo kazati, snagom i moći našeg gospodara. Time se osjećamo jaki. I očekujemo da će uzvišeni Allah pomoći mu'mine i pomoći i sigurno, jer kaže u okjane hakkan alejna nasru mu'mini. I kaže, naša je obaveza, kaže uzvišeni Allah, da pomognemo vjernike. I pomoć je vjernike. Allahov pomoć je blizu, samo treba im mu'mini da se vrate svome gospodaru i putu ehlu sunneta vel džemata. Putu Kur'ana i sunneta. I praksi prvih generacija. I to je ono što će im garantovati prosperitet. On je stvoritelj Tebara Tehara da sačuva zulma i nepravde. Sačuva našu braću. Ehlu sunneta vel džemata kojima se zulma i nepravde čini na mnogim mjestima današnje. Molimo svrte razvoja da ne iskušavaju što ne bismo mogli izdržati na putu.